Okay. First of all, I wish you warm welcome to this edition of Final Eight on behalf of European Aquatic Federation and our president, Mr. Paolo Barelli. Like you heard, this is sixth edition because last year, unfortunately, we didn't have this final tournament. But anyway, in this very difficult condition, we arrived on the final and we did all other cups. And really, we can say, until now, was big success. And I'm sure that will be the same here in Belgrade in the next 3 days. I wish you thanks to Waterpolo Club New Belgrade, Serbian Waterpolo Federation, and the organizing committee to make big effort to organize this competition. Also, I wish you congratulate all 8 teams arrival in this final edition and to thank them for all efforts what they are doing for maintain our sport on the best possible level. This is the best 8 team in Europe in this year, and I'm sure that we will enjoy the next 3 days and we will have opportunity to see water polo on the best, on the highest level, on the highest possible level. Finally, to organizing committee, to all teams, to all officials, to all volunteers, I wish good luck and to make this competition the best. Thank you. Želim pre svega svima da poželim dobrodošlicu na ovo takmičenje Final Eight. To je u stvari jedno takmičenje koje se odvija unutar Evropske federacije, Akvatičke federacije. I ovo jeste, znači, zaista jedno posebno takmičenje, šesto takmičenje, i to je takmičenje u finalu gde očekujemo apsolutan uspeh i da ćemo uživati, naravno, u njegovom praćenju u naredna 3 dana. Želim da se zahvalim pre svega organizaciji na nivou Novog Beograda koji su zaista učinili jako veliki napor da Beograd postane organizator ovog takmičenja i da se 8 timova praktično konačno ovde sastane na sportskom takmičenju. Zaista bih želeo da se zahvalim na tom naporu i želim da sve to savršeno uspe. Ove godine, naravno, u naredna 3 dana mi ćemo uživati u Final Eight na nivou Evropske unije i mislim da će ovo biti zaista najviši nivo takmičanja u waterpolo sportu. Želim svima koji na ovome takmičanju učestvuje jako dobru sreću i zaista da imamo najbolje takmičare. Hvala.